Ovih dana biće isporučeni januarski računi za vodu. Hoće li biti poskupljenja koje je najavljivano? Kako je Podgorički vodovod završio godinu? U kakvom je stanju mreže i koliko će biti uloženo u rekonstrukciju kada počinje gradnja kolektora? To su neka od pitanja za našeg gosta Aleksandra Niševića, direktora gradskog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Dakle, evo, kao što sam rekla, neki građani su već dobili račune pa su i vidjeli da su ti računi uvećani. Pa evo da čujemo za koliko i prosječan račun, ako možete da nam uporedite u odnosu na decembar, koliko je uvećan. Da, što se tiče samih računa za januar, isti su već, da kažem, pušteni i ukoliko uporedimo sa prethodnom godinom, vidimo da je u pitanju povećanje od nekih 5%, što je u apsolutnom iznosu oko 40 centi povećanje prosječnog računa za fizička lica. Kada govorimo o pravnim licima, imamo smanjenje računa za oko 23%, odnosno za oko 9 eura i 10 centi u prosjeku u odnosu na isti mjesec prethodne godine. Smanjenje je da bi se taj razlik ili tako smanjili između fizičkih lica kod... Dakle, shodno trenutnom zakonu i metodologiji koja je u primjeni, od 1.1.2021. godine vodovodna društva su u dužnosti da u roku od 5 godina izjednače cijene za fizička i pravna lica i to se dešava od prethodne 3 godine, tako da je iz tog razloga došlo do smanjenja cijena za pravna lica i, da kažem, blažeg povećanja cijena fizičkih lica. Kada je povećanje cijena za potrošače, za građane u pitanju, koliko mislite da ćete na ovaj način prihodovati za godinu dana? Pa ukoliko uzmemo projekcije potisnute vode i fakturisane vode u prethodnoj godini, u odnosu na prethodnu godinu za 2024. godinu planirano je, projektovano je rast prihoda za oko 750.000 eura. Međutim, sa druge strane imamo povećanje troškova zarada shodno granskom kolektivnom ugovoru koji je usvojen krajem oktobra mjeseca, tako da navedeno, da kažem, povećanje ne pokriva čak ni taj izdatak, a kamoli ostale cijene koje su znatno veće u odnosu na prethodni period, koje se tiču i osnovnog materijala i osnovnih elemenata koji se koriste u svakodnevnom radu. Dakle, samo po osnovu rasta zarada zaposlenih imamo povećanje za oko 1,4 miliona eura u 2024. godini. Tako da samo povećanje vode projektovano prihoda za oko 750.000 apsolutno nije dovoljno da nadmaši samo taj, da kažem, rast troškova, da isključimo sve ostale. Koji su ključni razlozi zbog čega ste onda podigli cijenu vode? Šta još, osim povećanja plata zaposlenima? Pa u suštini regulatorna agencija određuje cijenu vode sredinom godine za narednu godinu, dok je do usvajanja granskog kolektivnog ugovora i povećanja zarada došlo krajem godine. Tako da ovaj trošak nije ni uključen u rast cijena vode, već su to ostali parametri poslovanja društva i projektovana inflacija za narednu godinu. Samim tim da je uključena i, da kažem, izmjene u granskom kolektivnom ugovoru, da su bile uključene, rast cijena bi vjerojatno bio izraženiji. Međutim, to metodologija, da kažem, nije negdje usklađena sa radom vodovodnih društava, tako da i ostala društva imaju problem sa tim. Te do 2021. godine cijena metra kubnog vode je bila oko 40 centi. Nakon toga, od kad je počela primjena metodologije, cijene vode su smanjivane u 2021., 2022. i 2023. godini. Tako da smo u prethodnom periodu, to jest u prethodnom
prethodnoj godini imali znatno nižu cijenu vode u odnosu na 2019. godinu, a sami znamo kolika je bila inflacija, koja se izraženo osjeća u društvima sa ovom djelatnošću, samim tim jer je cijena hlora u porastu preko 150%, dok je cijena svih ostalih da kažem inputa koji se koriste u poslovanju u porastu za preko 70%. Tako da u tom periodu kad su svi troškovi društva bili u porastu, imali smo smanjenje cijena vode i to je naravno negativno uticalo na poslovanje preduzeća. Kako ste završili godinu? Shodno, da kažem, preliminarnim rezultatima, samim tim što izrada finansijskih izvještaja je u toku i nemamo sve pozicije zatvorene. Shodno tim podacima, preduzeće će završiti poslovnu godinu sa gubitkom od 2,3 miliona eura, na što je najvećim dijelom uticalo upravo smanjenje cijena vode u 2023. godini i radni sporovi zaposlenih koji potiču iz prethodnog perioda i odnose se na period od 2008. godine do 2021. godine, tako da rezervisanje po tom osnovu i pad cijena vode u 2023. godini su najviše uticali na tako, da kažem, loš rezultat preduzeća. Ali je glavni grad preuzeo li tako glavnicu kreditnih obaveza u iznosu od 438.000 za ovu godinu? To je bila, kako su rekli, jedina pomoć koju mogu da daju vodovodu. Šta to znači za poslovanje vodovoda za ovu godinu? Kako vi mislite sada, eto imate taj dug, rekli ste 2,3 miliona ili tako da je bio na kraju godine? Gubitak. Gubitak, dobro. Treba će vam 1.400.000 za uvećanje plata ove godine. Kako mislite sve to da pokrijete? Upravo regulatorna agencija, odnosno sama metodologija koja je na ovaj način, da kažem, formulisana, onemogućava čak i osnivaču da negdje aktivnije učestvuje u poslovanju preduzeća i samim tim, da kažem, ovo je bio jedan od načina koji su prihvatljivi da osnivač, glavni grad, pomogne ovom društvu. Sa druge strane, u pitanju su kreditna sredstva od investiciono-razvojnog fonda koja su uložena u infrastrukturu i u opremu koja se trenutno nalazi, služi za snabdijevanje opština, novoosnovanih opština Tuzi i Zeta. Samim tim je negdje, da kažem, odgovoran i opravdan taj odnos osnivača i prihvatanje našeg zahtjeva da preuzmu taj dio glavnice za ovu godinu. Negdje način na koji ćemo gledati da održimo likvidnost preduzeća jeste upravo, da kažem, u saradnji sa ministarstvom ćemo se potruditi, govorim i ispred udruženja vodovoda, da kažem, predočimo sve negativne elemente same metodologije koja utiče na rad, kažem, svih vodovodnih društava u Crnoj Gori i negdje sa te strane omogućimo bolji priliv prihoda, dok sa druge strane svakako smanjenje gubitaka u mreži i bolja naplata će uticati da sami prihodi budu zadovoljavajući da se održi likvidnost. Tako ide se ka tome da nam voda bude skuplja, ili tako? Pa, kažem vam, voda je u 2024. godini na nivou cijene vode iz 2019. godine. Dobro. Tako da ne ide se ka tome da bude skuplja, ali bar da bude održiv. Pa da, ali ako kažete da metodologija ne odgovara vodovodnim preduzećima, onda pretpostavljam da promjena metodologije bi značila da će biti značajnije skuplje u odnosu na ovo sad što smo imali od ove godine.
Pa u suštini dovoljno je da ostane u cijene na ovom nivou što se tiče našeg društva, dok u ostalim društvima imamo situaciju, evo da navedem primjer jednog vodovoda na Primorju koji je veoma uspješno završio prethodnu poslovnu godinu, prije svega iz razloga što su uložili značajna sredstva i energiju da riješe upravo problem sa gubicima na mreži i sa naplatom, ali se to odrazilo na njihove cijene vode na način da budu duplo jeftinije, duplo niže nego u 2023. godini. A šta je sa naplatom potraživanja u Podgoričkom vodovodu? Naplata potraživanja u Podgoričkom vodovodu je negdje prema, također kažem, preliminarnim podacima u prethodnoj godini bila na nivou od 94%. Međutim, i sama, da kažem, način na koji se vrši obračun podrazumijeva prikazivanje podatka koji se ne odnosi samo na fakturisanu količinu, već i na naplatu fakturisanih količina iz prethodnog perioda. Tako da je to razlog negdje velikih iznosa za stare računa, a sa druge strane, da kažem, ovako visokog iznosa naplate koji se prikazuju. Ukoliko uzmemo realnu fakturu i njenu naplatu, negdje je to na nivou oko 60% mjesečnog računa. Razlog, da kažem, tako niskoj naplati jeste veoma loša baza korisnika iz prethodnog perioda gdje se nije vodilo računa da preduzeće posjeduje neophodne podatke o klijentima koji su osnov za redovnu i, da kažem, prinudnu naplatu, odnosno za korištenje svih propisanih mehanizama naplate. I to je, da kažem, jedan veliki problem čije rješavanje nije moguće u kratkom periodu. Radite li na tome? Svakako radimo na tome i svakodnevno se prije svega potpisuju ugovori sa korisnicima čime se uređuju i odnosi i prava i obaveze jedne i druge strane. Što je, kažem vam, neophodno da bi cijeli taj proces funkcionisao nesmetano. Znate li koliko su to dugovanja sada? Imate li taj podatak? Pa dugovanja fizičkih i pravnih lica su na nivou oko 4 miliona eura, od čega se oko 3 miliona odnosi na fizička lica, oko 1 milion eura na pravna lica. Istakli ste da su u vodovodu zaposlene 563 osobe, u najvećem dijelu u administraciji. Dosta zaposlenih je i na bolovanju. Šta ćete vi raditi tim povodom? Evo, čuli smo da su svima njima sada i povećane plate. Kolika je sada prosječna plata? Eto, i to da nam kažete u vodovodu. Pa po novom granskom kolektivnom ugovoru prosječna zarada je oko 800 eura u vodovodu. Ali imate viška radnika tamo gdje u administraciji gdje ne treba, li tako? A na terenu šta se dešava sa tehničkim licima? Tako je, kao i ostala, da kažem, društva koja pripadaju komunalnim djelatnostima. Problem je upravo u tom dijelu da je administracija prenatrpana, dok sa druge strane stručnih lica i lica koja su uključena u poslove, direktno su na terenu, broj tih lica je u deficitu. Tako da trudit ćemo se da ta lica zadržimo. Sa druge strane, da redukujemo broj zaposlenih u administraciji, koja je samom sistematizacijom i prethodnim, da kažem, sistematizacijama, izmjenama veoma usložnjena i čak onemogućava normalno redovno poslovanje, jer ne postoji, da kažem, nije moguće uspostaviti normalnu komunikaciju između svih službi, jer je sve onako nefunkcionalno. Samim tim napravili smo negdje prvi korak i predložili izmjene sistematizacije postojeće u kojom ćemo jednim dijelom redukovati dio zaposlenih, ali svakako je u pitanju jedan također dugotrajan proces, jer je cijeli sistem formiran na način da je neophodno da određeni ljudi budu angažovani, i ako bi se, da kažem, nekim projektima, automatizacijom procesa i ostalim aktivnostima mogu uticati na smanjenje. Tom sistematizacijom šta je predviđeno? Koliko ljudi bi bilo višak zapravo? Koliko ljudi bi moralo da ode iz vodovoda?
Pa u suštini, kažem vam, u pitanju je, da kažem, neki prvi korak koji je onako moguće u kratkom vremenu sprovesti i to je, da kažem, neki procenat od 5% zaposlenih. Međutim, opet, poštujući zakon i naravno pravo svakoga da ostvari svoje ono što ga sleduje, potrebno su i određena sredstva da se sprovede sami taj proces i kojih nemate trenutno? Tako je, trenutno nemamo. Tu je naravno i osnivač, glavni grad, koji je opredijelio određena sredstva u tu namjenu i ući ćemo u proceduru sprovođenja tog postupka. Koliko mislite da će to potrajati? Sama procedura je, da kažem, dosta složena upravo iz razloga kako bi se ispoštovali sve zakonske procedure. Tako da je tu, pored preduzeća, osnivača, uključeni Zavod za zapošljavanje i ostali činioci u društvu. Tako da mislim da je nekoliko mjeseci neophodno da bi se taj proces proveo u kraju. Imate li novca za ulaganje u rekonstrukciju mreže, u kakvom je stanju vodovodna mreža i kanalizaciona? Pa ove godine je u planu, da kažem, negdje planirane su sredstva u iznosu od oko 400.000 eura za rekonstrukciju vodovodne mreže. Zatim je planirano 300.000 eura za izgradnju kanalizacione mreže, dok su također planirana sredstva za ulaganje u seoske vodovode i u prigradska naselja u iznosu od 600.000 eura. Sa druge strane, imamo, da kažem, planirana sredstva za održavanje vodoizvorišta i pumpnih stanica u narednoj godini u iznosu od oko 150.000 eura, te sredstva za sanaciju primarnog i sekundarnog digestora na postojećem postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda u iznosu od oko 30.000 eura. Kada je u pitanju su karakteristike, da kažem, vodovodne mreže, prisutna je izražena zastarilost cijelog sistema i dugogodišnje neulaganje u sami sistem, o čemu govori i podatak da se na teritoriji glavnog grada oko 125 km vodovodne mreže trenutno pokriva sa, to jest koristi azbestno-cementne cijevi, što predstavlja oko 15% ukupne dužine vodovodnog sistema u Podgorici i s tog razloga često se dešavaju i kvarovi, i pucanje cijevi i gubici na mreži koje je teško otkriti. I to je neki razlog zbog čega, da kažem, je i otežano održavanje mreže jer je zaista veoma zastarilo. Sa druge strane, taj izostatak sistemskog ulaganja u opremu na vodoizvorištima i pumpnim stanicama, koji je u prethodnom periodu izostao, dodatno otežava redovno poslovanje i funkcionisanje cijelog sistema. Također, shodno ranije potpisanim sporazumima, Vodovod Podgorica je u obavezi da održava opremu i servisira sve obaveze vodovoda koji koristi opština Tuzi i opština Zeta, tako da su to dodatni, da kažem, troškovi i problemi koji utiču na redovan rad preduzeća. Nama su se javili gledaoci, mještani Gornje Vrbice, i oni se pitaju, oni nemaju uredno vodosnabdivanje i pitali su zašto oni nemaju neka, recimo, udaljenija sela u kućima imaju. Da čujemo prvo šta kažu, pa ćemo da čuti i odgovor direktora vodovoda. Suve slavine u selu Gornja Vrbica. Gojka Jokanovića zato i ne čudi što omladina bježi iz sela. Vodu nemamo otkad smo rođeni, bar mi to da pamtimo, ali u zadnjih 10 godina aktivno se bavimo tim da dobijemo vodu i ništa od toga nismo ostvarili. A zašto vode nema? Pa vode nema zato što vodovod i druge nadležne službe
u Podgorici nisu zainteresovane da nam vodu obezbijede, a prije tačno 10 godina Muguša je dolazio kad su počeli vodovod za kuće i ja sam tada postavio pitanje zašto nema nas u tom planu za izgradnju vodovoda. On je rekao da nije mu jasno zbog čega nema nas iz Vrbice, jer i Donja Vrbica tada nije imala vodu, i mi smo jedino selo od Ubala do Podgorice koje nemamo vodu. Sva sela, Ubli, Rać, Dučići, Kosor, Gornji Donji Medo, Sjenice, Fundina, Donja Vrbica, Doljani, Gora Kakaricka, svi imaju vodu, izuzev nas. Jokanović napominje da već 10 godina pišu zahtjeve, no odgovora nema. I kako se onda snalazite? Evo kako se snalazim, može da snimi, evo pogledajte koliko bidona tu ima za ovu kuću samo. Svaka kuća se snadvijeva, donose bidonima vodu iz drugih sela ili iz Podgorice, zavisi kako ko se snalazi, i tako koristimo vodu na najprimitivniji način u 21. vijeku. A selo Gornja Vrbica ima 10 km od centra grada. Surovi neizdrživ život bez vode primoreće oko 30 domaćinstava, zaključuje Jokanović, da se poput mnogih ocele. Pa evo da čujemo zašto ovo mjesto nema uredno vodosnabdijevanje. Dakle, kada pričamo o selu Gornja Vrbica, da kažem, nije prema informacijama koje vodovod i stručne službe vodovoda onako posjeduju i obrađuju, nije baš tako jednostavan iz razloga što se, da kažem, selo Gornja Vrbica nalazi negdje između dva sistema vodosnabdijevanja. Jedan od njih je sistem vodosnabdijevanja sela Kuči, dok je drugi se odnosi na sistem vodosnabdijevanja sela Donja Vrbica. Dovod vode iz sistema Kuča je negdje, da kažem, bliži, ali nije opravdan iz razloga što mjesto na kojem bi trebalo da se, da kažem, izvrši priključak, u tom predjelu su opravdani problemi u periodu ljetnih mjeseci sa već postojećim, da kažem, korisnicima, tako da bi priključenje u tom dijelu znatno uticalo, to jest onemogućilo bi snabdijevanje svih korisnika redovno snabdijevanje vodom. Sa druge strane, priključak na vodovodni sistem sela Donja Vrbica podrazumijeva izgradnju pumpne stanice u postojećem rezervoaru, zatim izgradnju potisnog cjevovoda u dužini od oko 2,5 km. Pored toga je neophodno i negdje da kažem, obnoviti lokalni put prema kućima u tom dijelu, zatim izgraditi rezervoarski prostor koji bi se povezao na sekundarnu mrežu, i sve to je, da kažem, dosta zahtjevno, i ovaj projekat je trenutno razrađen na nivou idejnog rješenja i potrebno je, da kažem, da se u narednom periodu izvrši izrada glavnog projekta kako bi se, da kažem, stvorili preduslovi za planiranje izgradnje istog i dobijanje svih neophodnih dozvola. Eto, nadam se da su i naši gledaoci zadovoljni ovim odgovorom. Šta je sa kolektorom? Kada kreće gradnja kolektora u Podgorici? Dakle, sami, da kažem, projekat je značajno, da kažem, složeniji od izgradnje samog postrojenja, tako da je u prethodnom periodu vršen, da kažem, mnoge aktivnosti koje su uključivale prve faze samog projekta. Između ostalog, ugovor o izgradnji primarnog cjevovoda, zatim izgradnja pješačkog mosta u blizini postojećeg postrojenja, proširenje sekundarne kanalizacione mreže faze 1 projekta su završeni i realizovani. Glavni projekti faze 2 i 3 širenje kanalizacione mreže
su pripremljeni i u fazi su pripreme tenderske dokumentacije i samog tog tenderskog perioda. Dok se ugovor sami o izgradnji sistema za prečišćavanje otpadnih voda je ušao u završnu fazu pripreme glavnog projekta i obezbeđivanje svih, da kažem, neophodnih procedura za obezbeđivanje prijave gradnje. U skladu sa navedenim informacijama, da kažem, mobilizacija izvođača i početak gradnje glavnog postrojenja i svih infrastrukturnih komponenti projekta očekuju se najkasnije, da kažem, do trećeg kvartala ove godine. Dobro. E sad, specijalno tužilaštvo formiralo je predmet povodom dodjele stanova zaposlenima u Podgoriškom vodovodu tokom 2019. godine na osnovu vaše prijave. Mi ćemo podsjetiti da je televizija Vijesti ukazala na to da je dodjela stanova vodovodu sporna u dokumentarcu U mutnim vodama autora Tatjane Ašanin i Nikole Milosevića Aleksića. Šta ste vi konkretno naveli u toj krivičnoj prijavi? Koga optužujete? Za šta konkretno? Koliko stanova je tu sporno? Dakle, nakon emisije i navoda u samoj emisiji koji se odnose na dodjelu stanova u vodovodu u prethodnom periodu, negdje smo poslali obavještenje specijalnom državnom tužilaštvu da im stojimo na raspolaganju da doprinesemo samoj, da kažem, istrazi, utvrđivanju navoda iznesenih u dokumentarcu. Tako da nakon toga došlo je do formiranja predmeta i, da kažem, negdje moje osjećam obavezu i u ovom slučaju i u svim narednim, ukoliko ih bude, da budem na raspolaganju nadležnim organima da utvrde da li u tim dijelima postoji nečija krivična odgovornost. Samim tim, opet kažem, stojim im na raspolaganju i ovoj situaciji, u svim narednim, gdje, da kažem, negdje dokumenta i dostupni podaci ukazuju na moguće nepravilnosti. Možete li nešto konkretnije da nam kažete šta ste naveli u toj krivičnoj prijavi? Pa negdje opet vam kažem, u pitanju je obavištenje koje je išlo ka specijalnom državnom tužilaštvu, ali nešto što je onako indikativno i što je ovako primijetno bez želje i potrebe da utičem na ishod istrage jeste to da su pravilnici o dodjeli stanova više puta mijenjani, da su se određena lica prijavila na konkurs nakon izmjene pravilnika i da su prošli konkurs. Zatim da su odluke o raspisivanju konkursa usvajene i donošene nekoliko mjeseci nakon izvršene raspodjele stanova. Zatim da je određena dokumentacija za nekoliko stanova nekompletna, to jest da su određena lica bodovana suprotno pravilniku i suprotno, da kažem, svim procedurama koje su bile neophodne da se nađu na rang listi. Koliko je spornih slučajeva u pitanju? Imate li taj podatak? Mislim da je oko 8 stanova sporno, kažem opet, shodno onako dostupnoj dokumentaciji, ali tu su nadležni organi da utvrde. Nemamo mnogo vremena, minut, samo da nam kažete još šta su najvažnija ulaganja ove godine. Dakle, u toku 2024. godine planira se i nastavak izgradnje vodovodne mreže u seoskim područjima i to prije svega u Lješanskoj Nahi i Bratonožićima. Tu je u planu i izgradnja i rekonstrukcija vodovodne mreže na samoj teritoriji glavnog grada. Tu su Kakaritska gora, zatim zamjena azbest-cementnih cijevi, također izgradnja sekundarne mreže fekalne i atmosferske kanalizacije, prije svega na teritoriji naselja Masline i Zlatica i naravno i drugim naseljima u skladu sa zahtjevima građana i mjesnih zajednica.
Svi navedeni radovi će se izvoditi u skladu sa prioritetima i u zavisnosti od dinamike pribavljanja građevinske dozvole koja je neophodna za izvođenje svih radova. Također, deo vodovodi kanalizacije Podgorica u toku 2024. godine planira i rekonstrukciju pumpnih stanica sa hlornom i elektroopremom koja podrazumijeva modernizaciju vodovodnog sistema, što će naravno dodatno uticati na smanjenje troškova poslovanja. Biće još prilike za razgovor. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za nas. Hvala i vama na pozivu.